1-2 akcija, to je taj life, evo došli smo ovdje u moj kafić. Samo živimo zdrav life, znači samo se, evo ga, Nikola Nik Gajić. Mi dan, 28 smo na moru, znači ne pušim već 3 dana. Popijem samo 2-3 kafice dnevno i sad... Life, znači jedemo samo lubenice. Ovdje je kija lubenica, ovdje je skupo do jaja, brate, evo ga ovaj pacov. Vuk Đuričić, mali lubeniča. Ova bakica je neka lopuna love. Inače, ovo mjesto je jedino mjesto od svih ovih 9 ostrva na Kapu Verde. Samo ovdje žive crnce, svim drugim ostrvima žive belci. Ima belci, ti si čeo. Ha? Šta da? Išćerali ih belci, kume da ne smetaju. Da. Ali u Benicu nikad gora. Šalim se, moji fanovi. Yeah.